Struje za domaćinstva poskupeće 1. augusta za 12 od 100, najavili su ministri Dušan Vujović i Aleksandar Antić, što znači da će poskupiti i grejanje za oni koji se greju na struju. Prosečan račun domaćinstva od 2.500 dinara bit će uvećan za 300 dinara. Ozbiljni udar na kućne budžete osjetit ćemo na zimu. Domaćinstvo koje živi u stanu od 60 kvadrata i koje se greje na teja peći, pritom vodeći računa da ih puni samo noću, u zimskim mesecima je dosad plaćalo oko 6.500 dinara. Ove zime pa njihov trošak za struju oko 7.000 1280 dinara, čak 780 dinara više. Ministar financija Dušan Vujović je naglasio da povećanje cene električne energije neće dovesti do lanca poskupljenja proizvoda i namirnicama u prodavnicama, jer je u pitanju povećanje cene za građane, a ne za industriju. U ovih 12 procenata 4,5% je poskupljenje struje, dok je 7,5% akciza.